A nerijetko možemo pročitati i čuti upozorenja aktivista za borbu protiv narkomanije da droga nikad nije bila dostupnija i jeftinija, da država nema valjane mehanizme da zaštiti djecu niti da na pravi način pomogne onima koji koriste droge, te da se može desiti da za nekoliko godina svaka porodica ima bar jednog zavisnika u kući. Jesu li nam mladi u zamkama droge? Kako zaštititi omladinu? Šta država mora hitno preduzeti? Kakve uslove za liječenje imaju zavisnici? Upravo ćemo o tome govoriti u nastavku. Moji gosti su doktorica Ljiljana Golubović, Institut za javno zdravlje. Dobro jutro, dobrodošli. Jovan Bulajić, nevladina organizacija Preporod. Dobro jutro, Jovane, i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Pozivam i gledalce da se uključe u razgovor birajući broj telefona 020-404-636. Možete postaviti pitanje, a rado ćemo čuti i vaše mišljenje na ovu temu. Doktorice, za početak, šta govore zvanični podaci Instituta za javno zdravlje? Koliko je u Crnoj Gori mladih koji su u problemu narkomanije? Kao što je javnosti poznato, Institut za javno zdravlje je od 2007. godine uključen u cikluse evropskih školskih istraživanja o upotrebi alkohola i droga. To je jedno od najznačajnijih istraživanja i u svijetu koji se tiče upotrebe alkohola i psihoaktivnih supstanci među mladima. Standardna je metodologija za sve evropske zemlje koje provode istraživanje, a radi se među učenicima koji u godini istraživanja pune 16 godina. Znači, to je u periodu adolescencije, upravo u onom razdoblju koje je kritično za uključivanje u različita rizična ponašanja. Mi smo proveli istraživanje, znači 2008., 2011., 2015., i 2019. je završen zadnji ciklus i sada smo u fazi analize podataka, odnosno pisanja izvještaja, i rezultati će biti prezentirani javnosti i bit ćete svi obaviješteni. Onda ćemo tada da vidimo kakvi su najnoviji podaci. Ali na osnovu ova tri istraživanja negdje možemo da pratimo trend i pokazalo se da je kod nas, znači na ovom uzrastu od 16 godina, uzorak su čine svi učenici prvih razreda svih srednjih škola u Crnoj Gori. To je standardna metodologija koje se moramo prosto pridržavati. I naši rezultati su pokazali da je došlo do porasta trenda upotrebe droga u tom periodu od 7. do 15. godine. Tako da je upotreba droga, bilo koje psihoaktivne supstance, odnosno ikad u životu, taj pokazatelj ikad u životu koji u suštini da je se probala neka od psihoaktivnih supstanci, porastao sa 5% u 2008. na 10% u 2011. godini. Evropski prosjek, odnosno prosjek ESPAD zemalja, je tu oko 18%. Nešto je 11. je bio povećan, ali se 15. vratio opet na 18%. Ono što je po podacima iz 2015. godine, najčešće korišćena droga je kanabis. 8% učenika izjavilo da je koristilo, zatim slijede inhalanti. 7%, a interesantan je podatak i da su upotreba trankvilizera, odnosno sedativa bez ljekarskog recepta, zastupljeni u istom procentu. I tu smo nešto malo veći u odnosu na ESPAD prosjek i tu je porast najveći sa 3% 2007. godine na 7%. Porast antidepresiva u korištenju. Da, upotreba trankvilizera bez ljekarskog recepta. Znači ono što je samo inicijativno. Jovane, vi ste 15 godina u ovom poslu. Šta se sve još dešava na terenu? Sa kakvim informacijama vi raspolažete? Tačnije 14. Tu da je, primičemo se, i to je 15. To je negdje ono što bih na početku htio da kažem i vama i uopšte crnogorskoj javnosti. Mislim da cjelokupna javnost, da cjelokupno društvo ne posvećuje dovoljno pažnje ovom problemu. Evo, samo ću vama kao predstavnici medija, kao nekom ko radi u mediji, kao nekom ko nerijetko se bavi ovom problematikom, i ja vam zbog toga
iskazujem zahvalnost i lično i u ime organizacije. Naše statistike ukazuju da se jako malo ovakvih sadržaja koji obrađuju ove teme dešava u nekim u medijima prime time periodima, u medijima terminološki medijski, znači u nekim periodima i nekim intervalima 8 naveče kad su neke centralne emisije koje su najgledanije. Ovo nikako ne znači da jutarnji programi nisu gledani, jer mi posle svakog gostovanja i u vašem jutarnjem programu imamo, intenziviraju se pozivi koji ljudi koji trebaju pomoć, ali sva ova situacija negdje govori da ovo nije trendi problematika. Kad kažem trendi, mislim na to da nije nikad aktuelna, razumijete? Nije nikad aktuelna do mjere kao što su neke... Zašto narkomanija nikad nije aktuelna pa prema vašem mišljenju? Zašto mislite? To je jako čudno. Vi, kada se pominju takozvane ili bez takozvane marginalizovane kategorije, nikad nećete čuti da su zavisnici njihove porodice među njima. Ili vrlo rijetko. Jednostavno, postoje neke trendi teme, neke trendi kategorije koje se obrađuju skoro svakodnevno. I ja zbog toga stvarno kolegama iz sektora koji se bave pravima LGBTIQ osoba, pravima osoba sa invaliditetom, iskazujem jedno poštovanje, na jedan način, evo ću reći divljenje, stvarno. Jer su izdigli samu problematiku da se o tim problematikama govori na mnogo višim nivoima. Mislim da su svi ljudi u Crnoj Gori u zabludi koji misle da će se na nivoima jednog ministarstva i jednog pomoćnika, ministra ili ministra, stvari rješavati na bolje. Imaju li roditelji danas razloga za brigu? Nevladin NVO sektor naročito upozorava da je droga sve dostupnija, jeftinija. Eto, sjetimo se da su krajem prošle godine uprava Podgoričke škole i roditelji dvoje srednjoškolaca saznali da su nepoznata lica na društvenoj mreži Instagram preko stranica koje nude prodaju nargile, kafe i piće učenicima prodavali marihuanu i ekstazi. Naravno da roditelji, po mom osobnom i stručnom mišljenju, negdje ključ svih problema jeste prvenstveno u porodici. A zatim sa rastom i razvojem u to uzimaju učešće i drugi neki faktori. Negdje moramo plaćati danak savremenom načinu života, globalizaciji, trci za zaradama, za novcem, tako da porodica sve više slabi, sve je manje nekakvog kontakta, konverzacije u porodici. Uglavnom su djeca ostavljena sami sebi, dostupni su razvojem tehnologije, oni su bombardovani informacijama, tačnim ili netačnim. Tu je jako veliki i naučno dokazano ključni uloga vršnjaka, posebno u prevazi kada će mlada osoba odlučiti da uđe u rizično ponašanje. Imamo nekog na telefonskoj liniji pa da čujemo. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Postavila bi pitanje, zašto dom zdravlja na Koniku, blizu škole, ja ne znam ima li 50 metara od škole, kupe se narkomani i tu se skupljaju i Bog zna šta sve radi, dođe nekoliko puta do svađe između njih. Zašto to neko ne riješi, da skloni njih, da negdje drugo se okupljaju, a ne blizu osnovne škole na Koniku? Hvala. Ja vjerujem da znamo čemu gospođa govori, da se radi o primjeni zamjenske substitucione terapije kod heroinskih zavisnika i to je samo jedan od pravaca u tretiranju bolesti zavisnosti, posebno kod heroinskih zavisnika. I naše kao organizacije opredjeljenje je da je ovakav izbor u vođenju državne politike potpuno nedovoljan. I na jedan način, evo da budem i malo grublji pa da kažem i pogrešan, jer se primjena zamjenske terapije kod zavisnika od heroina favorizuje i stavlja na jedno mjesto koje je možda na najvišem nivou, za razliku od primjene programa koji imaju oporavak u svom dometu, pa sa primjenom, ovakvom primjenom zamjenske terapije, to su lijekovi buprenorfin i metadon,
Oni su fenomenalno zamišljeni u glavama nekog ko ne poznaje zavisnički obrazac, jer ti lijekovi su zamišljeni da se primjenjuju tako da se počinju davati zavisnicima od heroina i da se kroz vrijeme dođe do takozvane nule. Međutim, statistike nam govore da ne postoji ili je jako malo osoba, evo da ne budem isključiv pa da kažem ne postoji, ja ne poznajem, ali da kažemo da je jako malo ili nekoliko osoba koje su na taj način riješile svoj problem sa zavisnošću. I to je po meni problem u vođenju državne politike u sprečavanju zloupotrebe droga. Ali, na primjer, izvinjavam se, Evropski centar za praćenje droga i zavisnosti od drogama u svom izveštaju o drogama 2017. godine upravo je evidentirano, dokazano da u terapiji posebno tih zavisnika o opioidima, na primjer heroinu, najviše specijalizovanih tretmana u Evropi upravo su tretmani zamjenske terapije. To su u Evropi pokazalo kao djelotvorno? Ne kao djelotvorno, nego najviše zastupljeno u specijaliziranim sistemima liječenja. Možda zato što je to njih ipak veliki broj i taj medicinski tretman je njima dostupan. I to, kao što je rekao Jovan, on njih ne može dovesti do potpune abstinencije, kao što je u suštini osnovni i glavni cilj tretmana bolesnika zavisnosti. Ja bih rekao u vezi sa ovim samo još jednu stvar. Gdje su god ogromni novci u igri, tu ne možemo govoriti o nekom realnom prikazu situacije. Znači, zamjensku terapiju u Crnoj Gori plaća država. I zamjensku terapiju je neka farmaceutska firma prodala državi. I ja sad ne želim tu ulaziti u glave, niti mogu ulaziti u glave onih koji odlučuju. Ali ako nešto što košta ogromne novce jednu državu ne donosi rezultat koji ima za cilj da jednog zavisnika izmjesti iz problematične zloupotrebe droga do potpunog oporavka, ja bih se makar zapitao. A ne istrajavao u tome posebno na način kako se to sad dešava u Crnoj Gori, pa već mi imamo i generacije zavisnika od zamjenske terapije. Pazite, ovo je samo jedan, gospođa koja se javila je samo jedan od problema koji negdje nju vrlo direktno dotiče, jer vjerovatno ima unuče ili dijete koje je moguće da istrpi zbog nekih situacija koje se dešavaju u toj blizini, ali pazite kakva je situacija. Vi imate sad generaciju zavisnika od zamjenske terapije. I kako se ta zavisnost tretira? Čime će se ona tretirati? Šta kažete vi, doktorice? Pa što se tiče tretmana, ja nijesam stručnjak za tretmane, ali ono što znam i što mogu da kažem, da je to mora biti uključeno više sektora i da je na bilo koji način krajnji cilj postizanje apsolutne apstinencije. Imate vi osoba koje ne mogu ili ne žele, prosto ne mogu, ono što je osnovno, Jovan može o tome više govoriti, osnovno za uspjeh terapije je autentična motivacija pacijenta. Znači da ako čovjek sam postane svjestan svog problema i sam zaista želi da se promijeni i da izađe iz tog problema uz pomoć stručnjaka, on prolazi kroz taj proces terapije, međutim, i naravno da su u tom slučaju uz podršku, naravno, porodice, prijatelja, partnera, da je uspjeh liječenja moguć, ali prosto neke osobe ne mogu da iznesu taj tretman koji jako dugo traje, koji traje godinama i onda tu dolazi do pojave recidiva i pokazuju se neki neuspjesi. Imamo još nekog na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Ovdje Bjelanović. Pa hoću da porazgovaram sa vama što se tiče. Prvo da vas pozdravim. Hvala najljepša. Vaše goste. Da čujemo kratak komentar. Što se tiče droge, dok ne god bude država i ova vlast štitila uvoznike, ako je sve mi plaćamo to, Šariće i tako, te bude, ova omladina je propala. Totalno. Da spasa nema ovome narodu i ovoj omladini. Roditelji nesretni,
za malu paru mrče rade, trče za par četvam ljeba. Ne znaju kako da skrpe kraj s kraja. Djeca pušte na ulicama. Sve ovo vlast ova zna, vidi. Narkomana se nakupilo. To su više kao psi lutalice. Samo sekundu još ovo. Ako su i već tako unakazili, za pse imaju azile, a treba djeci ovoj napraviti isto azile i sklanjati. To su lopovi, to su... Hvala mnogo na uključenju. Izvolite, Jovane. Meni je, prisjećam se sad ovog što je doktorka malo prije rekla u vezi sa istraživanjem. Znači, ja također tvrdim i u svakom svom medijskom nastupu kažem da je ESPAD istraživanje koje je pod kapom Instituta za javno zdravlje jedno od, ako ne i jedino, kredibilno istraživanje u državi Crnoj Gori, jer mi iz sektora, i koliko god mi je nezahvalno da ovo nekako prevalim preko ustiju, ponekad znamo malo senzacionalistički je nešto prikazati, ne bili smo li privukli pažnju medija, evo da ne izuzmem sebe i sveg toga, iako se ne sjećam takvog svog ponašanja, ali ovaj podatak koji je doktorka rekla, između dva kruga istraživanja 2007. 2008. i 2015. zloupotreba ikad upotrebljene droge kod maloljetnika od 16 godina porasla za duplo. Pazite, ja biram termin duplo jer je bilo pet, a onda je 10. I zar vam takav podatak, takva cifra, takvo sagledavanje ne bi trebalo svima da bude ala? Zloupotreba psihoaktivnih supstanci globalni je problem koji dakle nije zaobišao ni Crnu Goru, a sve veći broj mladih koji se odaju narkomaniji, ističe Sonja Dragojević, dugogodišnja rukovoditeljka službe u Centru za socijalnu i dječiju zaštitu Ljubović. Od svog osnivanja, od 1965. pa do danas, u javnoj ustanovi Centar Ljubović, 5000 mladih uzrasta od 14 do 20 jedne godine potražilo je pomoć zbog različitih oblika kršenja zakona. Iako se u Centru Ljubović mladi uzrast od 14 do 21 godinu rehabilituju zbog raznih povreda zakona, oko 600 maloljetnika koji trenutno borave u centru su tu zbog problema sa narkomanijom. Taj broj je sve veći i veći. Jedna trećina korisnika bi bila se evidentira kao onih koji zloupotrebljavaju psihoaktivne supstance. Imamo 18 korisnika, od tog broja su 3 djevojke i 15 mladića. Oni su uzrasne dobi od 15 do 18 godina. Sa sličnim problemima godišnje njih otprilike 60 prođe kroz ovu instituciju. Neki se zadrže od 6 mjeseci do 2 godine, dok su pojedini tu samo na dnevnom nivou. Dužina zadržavanja u centru zavisi od ozbiljnosti problema koje imaju. Mi težimo deinstitucionalizaciji kao jednom imperativu, tako da se uglavnom izbjegava dugotrajan boravak korisnika ustanovi, već se nastoji da se interveniše i da se korisnici što prije osposobe i vrate u lokalnu zajednicu. Kako bi se lakše osposobili, mladima se na individualnom nivou posvećuju psiholozi i psihijatri, učestvuju u brojnim radionicama i drugim grupnim okupljanjima, bave se sportom, rade, ali i školuju se u gradskim osnovnim i srednjim školama. U ovom sastavu djeci imamo veliki broj njih koji istovremeno i pohađaju školu i radno su angažovani u najčešće to autoperionice u okruženju, tako da su okupirani i kvalitetno provode to vrijeme smješteni su upravo zbog toga da kroz rad i kroz obrazovanje napreduju. Tako da u ovom trenutku baš imamo dosta radno angažovane djece. Zbog predrasuda i često nerazumijevanja društva, Dragojević ističe da djeci nije lako da se vrate normalnim tokovima života. Ovdje tretiramo djecu koja su negdje stigmatizovana kao počinioci, nažalost, i najtežih krivičnih djela i negdje nisu svi uvijek, nemaju sluha da recimo pomognu. Radimo godinama na imidžu da su naša djeca kao i sva druga djeca, ali nažalost u jednom periodu svog života imali su nesreću da budu smješteni ovdje iz razno raznih razloga, što svakako ne znači da će takvi biti cijelog života, naprotiv. Nažalost, povratnika ipak ima, no Dragojević ističe da je mnogo više onih koji se ovom mjestu nakon tretmana više nikada ne vrate.
Eto, to je bila priča iz Centra Ljubović. Doktorice, koji je to najveći izazov u ovom trenutku kada je riječ o borbi protiv narkomanije? Evropski centar za praćenje droga i zavisnosti o drogama u svojim izvještajima smatra da je najveća opasnost, posebno za mlade ljude, odnosno za adolescentni period, pojava novih psihoaktivnih supstanci. I Evropska komisija 2013. godine dala definiciju da su to prirodne ili sintetske supstance koje djeluju na centralni nervni sistem na taj način što mijenjaju njegovu funkciju. Sistem ranog upozoravanja Evropske unije prati oko 760 novih psihoaktivnih supstanci. I otprilike svake godine se registruje oko 400 novih, odnosno sedmično po jedne. Suština je u tome što se te nove psihoaktivne supstance proizvode u laboratorijama. I one samo sa izmijenjenom hemijskom formulom pokušavaju da makar za jedno kratko vrijeme izbjegnu zakon. Jer one nijesu u skladu sa supstancama koje se klasifikuju kao droga po hemijskom sastavu. Izmjenom samo male hemijske formule ona ne podliježe kaznenim odredbama dok se ne prijavi kao nova psihoaktivna supstanca. Najbrojnije, najopasnije koje se pojavljuju na tržištu svijeta, a vjerovatno će i kod nas to biti slučaj, su sintetski kanabinoidi. Upotreba njih i sličnih tih novih psihoaktivnih supstanci suština jeste da se nije poznat njihov hemijski sastav. Ne zna se šta se u tim dizajnerskim drogama pronalazi. Ima li novih droga u Crnoj Gori? Pa ja koliko imam informaciju da su čak iz Crne Gore prijavljene neke jedna, dvije psihoaktivne supstance i upravo zbog tog povećanog problema u 2015. godini u ovom ESPAD upitniku uvršteno je pitanje o novim psihoaktivnim supstancama. Mi smo tu, vrlo niska je prevalencija, negdje oko 2% učenika izjavilo da je koristilo nove psihoaktivne supstance. Znate, one dolaze u različitim pakovanjima. Na njima piše da nijesu za ljudsku upotrebu. To su kao soli za kupanje, osvježivači zraka. Mogu da se kupe online, mogu da se kupe u smart shopovima, ali nose izuzetno veliku opasnost po zdravlje, jer se ne zna i hemijski sastav i obično ne zna se koju posljedice mogu da izazovu zbog nepoznatog sastava i onda često, vidjeli smo to i okruženju i svuda u Evropi, dolazi i do smrtnih slučajeva. U Srbiji prošle godine 4 je bilo slučajeva zbog upotrebe novih droga. Imamo još nekog na telefonskoj liniji za kraj. Dobro jutro. Izvolite. Dobro jutro. Izvolite da čujemo komentar ili pitanje. Ja sam se malo kasnije uključila u vaše diskusije, ali prvo da vam kažem, trebali bi da objedinite s jedne strane narkomaniju omladine, odnosno onih koji su već odrasli. S druge strane, uticaj centra bezbjednosti i adekvatno kažnjavanje jednostavno tih ljudi koji se svakodnevno prijavljuju. Dalje, nasilje koje vlada upravo iz tih razloga i ljude koji koriste takve osobe za izvršavanje određenih djela. I nastavite slobodno. Hoću. I jednostavno, ja sam žrtva, prvo ja sam prosvetni radnik, žrtva nasilnika koji je dobio zabranu pristupa. Ono što sam primijetila, ne funkcioniše ništa u tom kontekstu. Narkomanka mi je, znači, prva komšinica, 4 godine trpim nasilje od nje. Pored 4 obijanja objekta i dolaženja centra bezbjednosti koje reaguje, znate kako, uopšte ne piše, ne daje dokumentaciju o njihovom dolasku.
Na moje insistiranje do dana današnjeg nisam dobila dokumenta o njihovom dolasku. Jasno, pa. A znate šta je bilo njihovo rješenje? Da radi svoje bezbjednosti napustim objekat na 5 mjeseci. Razumijem, znači, hvala vam mnogo što ste se uključili. Evo, kroz ovo svjedočenje vidimo koliko je to kompleksan problem. Da je to kompleksan problem, ali svuda u svijetu, i kao što je Jovan rekao, ne može se riješiti u okviru bilo koje institucije jedne same za sebe. Ministarstva, agencije, istraživačke institucije, prosto je problem upotrebe, odnosno zloupotrebe psihoaktivnih supstanci široki, društveni problem. Čak evo dolazimo u situaciju da kroz ovaj evropski centar da on postaje ujedinjen i sa problemima i rješavanja na nivou Evrope. Da li uopšte naše državne institucije ozbiljno shvataju ovaj problem i imamo li dovoljan broj stručnjaka za kraj da čujemo? Ja mislim da ne shvataju dovoljno ili da nedovoljno shvataju, kako god hoćete čujte. Ministarstvo zdravlja kao ključno ministarstvo u ovoj priči je za tretman opioidnih zavisnika već napravile su se stvari, napravio se jedan sistem koji je stvarno korektan. Uspostavile su ustanove na Kakaričkoj gori. Nas 4-5 organizacija u Crnoj Gori pružamo servise koji različite. Međutim, trendovi se mijenjaju. Vidite da je porast ljudi koji zloupotrebljaju kokain i marihuanu, sintetske droge, i mi nemamo uopšte odgovor na to, razumijete? Mi nemamo specijalizovane tretmane niti za tretman maloljetnika, niti za tretman zavisnika od ovih droga koje su itekako u porastu. I ja sam ubjeđenja kao neko ko se bavi tretmanom već 15-20 godina da se treba tretirati zavisnost, a ne supstanca. Međutim, ja moram poštovati osobu koja sjedi preko puta mene i koja kaže neće da se tretira na istom mjestu gdje se tretira zavisnik od heroina. S druge strane, imate, govorim o Ministarstvu zdravlja, vrlo nedovoljno. Onda prateća pod navodnicima prateća ministarstva rada i socijalnog staranja, ljudska i manjinska prava, pa niko ni na kakav specijalizovan način ne posvećuje ni ovoliko pažnje rješavanju ovom problema. Policija, dvorište, škola i slično. I još ću vam reći jednu stvar. Mi smo mala država i uvijek se nekako vodimo primjerima nekih većih, kao da smo malo iskompleksirani, kao da mi nemamo pameti ođe, pa ono posežemo za nekom tuđom pameći. Ali imamo s druge strane i jedan segment od tog kompleksa koji je mene ubijedio da više na nivou ministarstva bilo kojeg se ne može ništa riješiti. Ođe dok neko od glavne 3 osobe u državi Crnoj Gori ne kaže dosta ili ajmo mijenjati ovo ozbiljno, nema promjena. Mislim na predsjednika vlade, skupštine i države. Ako neko od njih troje ne povuče neki potez i ne naredi, ja ne znam postoji li adekvatni termin od ovog naredi, ne znam koliko je prihvatljiv uopšte za medijsko eksponiranje, dok se tako nešto ne desi, nemojmo očekivati promjene. Ne, očito je problem i do sada se u Evropi, a vjerovatno i kod nas je u potražnji za tretmanom bilo jako malo osoba koji su koristile kanabis, marihuana. Međutim, sad sa sve većom pojavom skanka i sve veće upotrebe skanka, dolazi se u situaciju da i te osobe i ti korisnici tih droga potražuju tretman. Treba im ga obezbijediti i pružiti. To će biti problem, jer upravo ovo razvijen je taj neki medicinski tretman heroinskih ovisnika, a za ovo drugo mislim da se treba pripremiti, jer to očigledno dolazi. Hvala vam najljepše. Nažalost, mi više nemamo vremena. 8:35, već kasnimo sa našim izvještajem iz Meteo centra. Hvala. Nije li ovo znak da se treba upriličiti neka emisija koja bi duže trajala i govoriti o ovom? Gdje bi svi trebali biti? Da, sve strane. Mi smo izvali, ali nisu bili u prilici ovog jutra. Pa možda za jutarnji program, ali za neki. Nema izgovora. Hvala najljepše. Hvala vama.